Na graničnom prelazu Vatin trend povećanja broja putničkih i teretnih vozila, samim tim i broj putnika i prometa robe, zabeležen je u toku 2019. godine. U prethodnoj godini ovaj najveći drumski granični prelaz ka susednoj Rumuniji premašio je broj čak od milion putnika. Oko 1.100.000 putnika je prešlo granični prelaz Vatin. Što se tiče prometa putničkih vozila, ovaj prelaz je tokom 2019. godine prešlo oko 276.000 putničkih vozila, u teretnom saobraćaju oko 61.500 teretnih vozila i 3.800 autobusa. I dok državljani Srbije Rumuniju posećuju uglavnom turistički, Rumuni, ali i ostali strani državljani našu zemlju i Vršac posećuju gotovo svakodnevno. U odnosu na taj broj ukupan od 1.100.000, negde oko 700-750.000 putnika su, ajde da kažem, strani državljani. Ne možemo reći da su to baš sve rumunski državljani, ali 750.000 su strani državljani. Generalno naše komšije iz susedne Rumunije vole da dolaze kod nas na razne dočeke i ostale manifestacije, a takođe vole da dolaze i kod nas u nekim, da kažem, dnevnim varijantama gde sa porodicom dolaze tokom leta na Belocrkvanska jezera ili na ručkove po vršačkim restoranima u Beograd, odlaze na skijanje, na Kopaonik. U prethodnoj godini, prema Nikolajevim rečima, otkriveno je 6.000 komada cigareta, što ukazuje na znatno smanjen broj pokušaja prenošenja akciznih proizvoda, a osim na graničnom prelazu Vatinu u 2019. ali i već početkom ove godine, zabeleženo je nekoliko carinskih prekršaja na prelazu u Kaluđerovo. Prošle godine imali smo jednu zaplenu od nekih 350 grama proizvoda od zlata. Znači, imali smo na graničnom prelazu Kaluđerovo zaplenu lekova za smirenje, znači nekih 22.500 komada tablete leka Xalol koji je namenjen za smirenje. Imali smo otkrivanje 42 lica ilegalnih migranata u različitim varijantama, znači što na železničkoj stanici u Vršcu, što u vozilima koje su išli prema graničnom prelazu Vatin. I istakao bi, recimo, i jedan interesantan slučaj koji se desio neposredno nakon nove godine, znači 3. januara na graničnom prelazu Kaluđerovo, kod jednog mladog rumunskog putnika otkrivena koža zaštićene vrste vuka. Znači, to je prekršaj koji nije toliko, da kažem, značajan u smislu neke vrednosti materijalne, ali se radi, znači, o robi koja je zaštićena po CITES konvenciji koju mi takođe isto sprovodimo. Uprkos povećanom broju putničkih i teretnih vozila, kako je ovom prilikom istaknuto, većih zadržavanja na graničnom prelazu Vatin nema.